Karate klub Kruševac organizator je i domaćin jedinstvenog i najvećeg do sada nacionalnog prvenstva u karateu koje će se održati u subotu od 10 sati u hali sportova. Po prvi put na istom takmičenju naći će se najbolji karatisti Srbije koji će odmeriti snage u svim kategorijama, odnosno stilovima. Najtrofejniji sportski klub, Karate klub Kruševac, koji ove godine obeležava pola veka postojanja, značajno je doprineo formiranju Srpske karate konfederacije na čijem je čelu Marko Tomić. Ovo je jedinstven trenutak zato što smo na teritoriji Republike Srbije formirali krovnu organizaciju, to je Srpska karate konfederacija koja broji 11 nacionalnih karate organizacija koje praktično preferiraju različite stilove karatea, različite discipline i praktično se razlikuju i po kriterijima suđenja i pravilima u tim disciplinama. U Kruševcu praktično će se naći samo najbolji među najboljima i interesantno je da kažem da je kroz sistem kvalifikacija prošlo preko 450 karate klubova sa negde oko 10.000 karatista. I po tome ovo takmičenje spada u red najmasovnijih i najvećih nacionalnih takmičenja u sportu uopšte i zbog toga je toliko i važno. Važno je i zbog toga zato što je ovo presedan na svetskom nivou, jer po prvi put jedna zemlja imaće sve karate organizacije na jednom mestu, unutar istih disciplina će se takmičiti. Mi smo već niz godina imali određene razgovore, pregovore, dogovore, formirali stručni tim koji će raditi na formiranju tih zajedničkih kategorija i napokon smo uspeli u tome i bit ćemo u prilici da 14. praktično decembra u subotu sa početkom u 10 časova prisustujemo u jednom istorijskom trenutku ujedinjenom karateu i gde će se pojaviti samo najbolji među najboljima. Praktično osvajači medalja na nacionalnim takmičenjima u tim karate stilovima i organizacijama su izborili plasman da učestvuju u Kruševcu i u Kruševcu ćemo imati negde oko 700 takmičara iz nekih otprilike 150 karate klubova i to je ono što zaista Srbija ima najkvalitetnije u karate sportu. Očekivanja predsednika i trenera karate kluba Kruševac su da će takmičari tog kluba ostvariti značajne rezultate na sutrašnjem takmičenju hali sportova, čime će zaokružiti 2019. godinu u kojoj su u različitim kategorijama osvajali medalje na svim nivoima takmičenja. Ulaz za sve posetioce je besplatan, a organizatori pozivaju sugrađane da podrže takmičare i uživaju u najvećem sportskom spektaklu ove godine.